Na jednoj od najlepših staza planinskog biciklizma, koja je nedavno upotpunjena novim segmentima, okupio se veliki broj biciklista u trci za Kup Srbije. Ovim lepim sportskim događajem otvorena je sezona MTB takmičenja. Nakon takmičarskog dela, predsjednik kluba domaćina Slobodan Radovanović iskazao je svoje zadovoljstvo kako brojem učesnika, tako i samim tokom trke. Ja sam veoma zadovoljan, veliki broj takmičara, odlična organizacija, svi su hvale stazu, svi su zadovoljni. Uglavnom su pobeđivali najbolji, ja se nadam da će ovo iz godine u godinu biti sve bolja staza. Prezadovoljan sam i rezultatima moga kluba, dosta pobjeda, dosta titula, super, evo malo i vremena se razladilo, ali na kraju krajeva nije bilo loše, nije bio neki pljusak. Prepodne je ono što je najvažnije za decu, bilo je suvo vreme, tako da smo svi završili, nije bilo nekih padova, tako da je sve proteklo u najboljem redu. Zahvaljujem se svima oni koji su pomogli organizaciju ovog našeg takmičenja, tako da se nadam da ćemo i dalje nastaviti sa dobrim uspjesima i organizacijama, još boljim organizacijama ovih sportskih manifestacija. Staza sadrži sve neophodne segmente koji ispunjavaju uslove za ovako takmičenje. Miloš Živković, pobednik u kategoriji kadeta, zadovoljen je stazom i organizacijom. Staza je bila odlična, spremali smo se dugo za ovu trku, ja sam zadovoljan svojim rezultatima i organizacija je odlična, sve je odlično. Organizaciju ovog takmičenja podržao je Biciklistički savez Srbije, Sportski savez opštine Šid kao i brojni sponzori. Već u nedjelju 18. aprila bicikliste očekuje novi događaj kada će biti održano takmičenje u drumskom biciklizmu na stazi pored jezera Bruje u Erdeviku.